Prvi je
po sluga UN28 i reprezentacije Srbije u Ljubljanskoj i Stenjorskoj konferenciji, učestvovao na svetskim i evropskim prvenstvima i kupovima u Antaliji i Budimpešti i Milanu, trener na kampu u Varmi, gde su se okupili najbolji borci Evrope. Nagrada za sportsku stručnjaka Marko Božović. Predsednik Fudbalskog saveza Kosova i Metohije, svojim angažovanjem doprinao boljem radu klubova i organizacija u Fudbalskom savezu Kosova i Metohije. Predsednik je takmičarske komisije Fudbalskog saveza Srbije za kup takmičenja na celoj teritoriji Srbije, ujedno i delegat na Superligi Srbije. Nagrada za sportskog funkcionera Igor Uljarević. Predsednik asocijacije Sport za sve u Kosovskoj Mitrovici, profesor fizičkog vaspitanja i aktivni rekreativac. U prethodnom periodu istrčao više maratona i polumaratona. U prošloj godini završen je rezultati na Apatinskom i Kruševačkom polumaratonu. Nagrada za rekreativni sport, profesor Predrag Ladić. Dugogodišnji aktivni član sportskog društva gluvih i naglih osoba Bratstvo iz Kosovske Mitrovice. Na državnom prvenstvu gluvih i naglih u oblasti sportskog ribolova, održano 29. maja 2022. godine na Bolanskom jezeru, osvojio je prvo mesto u pojedinačnoj konkurenciji, dok se Svetomirom Radosavljevićem i Ljubišem Rakovićem doprinio da se osvoji prvo mesto u ekipnoj konkurenciji. Nagrada za sportistu sa invaliditetom Slaviša Košanin. Prepoznatljivo lice i glas u Kosovskoj Mitrovici, Kosovu i Metohiji. Ali pojmo lice za nareči promovisao sport i sportiste sa naših prostora. Među godinama sport se saradne ustanove za sport, omladinu i specializovane usluge. Nagrada za promociju sporta u Kosovskoj Mitrovici, novina radne Kosovske Mitrovice, Srđan Košanin. Nosilac sporta u gradu, već duži niz godina, nekadašnji prvoligaš i finalista Kupa Jugoslavije, gde su poraženi od Rijeke. Klub koji je spalio velike asove, poznate širom nekadašnje Jugoslavije. Nagrada za dugogodišnje postojanje fudbalski klub Trepčan. Također, jedan od najstarijih klubova sa teritorije grada Kosovske Mitrovice. Klub koji godinama unazad radi sa mlađim selekcijama i seniorima. Najbolji fudbaler sa ovih prostora Kosovske Mitrovice i šire, Miloš Rasić, upravo je počeo u ovom mitrovičkom klubu. Nagrada za dugogodišnje postojanje fudbalski klub Rudar. Seniorska ekipa igra drugu ligu centralne Srbije i na kraju 2022. godine zauzima četvrto mesto. Na kupu Kosova i Metohije bez poraza sa 12 pobjeda, dok je na završnici za prvaka Kupa Srbije ostvareno zapaženo 9. mesto. Kadetska ekipa je prvak na Kosova i Metohiji, dok je u najmlađem uzrastu u velikoj meri krenula ekspanzija ovog sporta. Nagrada za afirmaciju sporta u 2022. godini Šah Lov Trčan.
najveća i najmasovnija sportska organizacija u Kosovskoj Mitrovici i šire sa preko 250 članova. Osvajači mnogih turnira širom Srbije gde su na najbolji mogući način predstavljali svoj grad Kosovsku Mitrovicu. Veoma bliska saradnja sa fudbalskim klubovima Partizan, Crvena zvezda, Vojvodina i mnogi drugi gde je nekoliko klubova jedan i potpisao svoju instituciju za dva najveća kluba. Pravi reprezent našeg grada, nagrada za najbolju promociju opštine Kosovska Mitrovica, omladinski fudbalski klub BIF. U 2022. godini osvojio je ukupno 103 medalje, od kojih su 52 najsnažnije zlatne. Klub koji može da se pohvali osvojenim medaljama državnog nivoa u svim uzrasnim kategorijama, od pionira do seniora. Nagrada za postignute rezultate u 2022. godini omladinski karate klub Kosovska Mitrovica. Pobjednička postoja rezervisana na mnogim gradskim trkama, mitinzima i kosu. Atletski klub Trepča u 2022. godini sa izuzetnim pojedinačnim i kolektivnim rezultatima doprinio je da stekne pravo učešća sa reprezentacijom Srbije na prvenstvu Balkana. Takođe, ekipno postavljena na klubsko prvenstvo Evrope i Španije. Nagrada za postignute rezultate u 2022. godini Atletski klub Trepča. Već punu deceniju učesnik u prvoj ligi Srbije i uspešno parira najvećim klubovima u njoj. U 2022. godini aktivni članovi kluba Nebojša Rezović i Vladimir Gurdanić svojim izuzetnim rezultatima izborili su status seniorskog reprezentativaca Srbije u sportsku ligu. Takođe, član kluba Nebojša Rezović izabran je za selektora mlade reprezentacije do 25 godina. Nagrada za postignute rezultate u 2022. godini opštinska organizacija sportskih ribolova Katina. Za dugogodišnji doprinos u stvaranju sportista i obrazovanju sportista učenika u Kosovskoj Mitrovici i odlazak u penziju, Šeri Pribušić, Zdravko Bošković i Rade Stavić, molim vas posebno hvala za što vam je prošao. Thank you.
član bokserskog kluba Knez Lazar iz Kosovske Mitrovice, reprezentativa Srbije i državni prvak u svojoj kategoriji, je ostvario sve pobjede. Sa reprezentacijom Srbije, učesnik na evropskom prvenstvu u Istanbulu. Najbolji mladi sportista Dušan Radenković iz Bosne i Hercegovine. Takmiči se u drugoj ligi Zapad i rasadnik ženske odbojke i sporta sa preko 120 članova. Po masovnosti i ženskoj konkurenciji broj 1 u gradu. Od prošle godine imaju svoje mečice u Superligi Srbije, Kuvajtu i reprezentaciji Srbije. Najbolji ženski klub, ženski odbojkaški klub Kosovska Mitrovica. Kickboksa, jedan od najboljih klubova u državi. Trenutno ima 4 reprezentativaca iz svojih redova i osvajaće mnogih evropskih i balkanskih kupova tokom 2022. godine. Najbolji muški klub, kickboks klub Kosovska Mitrovica. Dugogodišnji član kickboks kluba Kosovska Mitrovica, prvak Srbije, prvak Balkanskog kluba, prvak Evrope i prvak svijeta u kategoriji plus 70 kg. Najbolja sportistkinja Nada Petrović iz kickboks kluba Kosovska Mitrovica. Na otvorenom prvenstvu Srbije za senior u Novom Pazaru na 800 metara drugo mesto. Na prvenstvu Beograda prvo mesto. Na Atlantskom Moravskom prvenstvu u Beogradu drugo mesto na 1500 metara. Na Mosim igrama prvak na 8000 metara. Kao stari junior postaje član reprezentacije Srbije za nastup na prvenstvu Balkana. Najbolji sportista Jovan Dejović iz Atlantskog kluba Treća. Za dugogodišnji postavak i razvoj sporta u Kosovskoj Mitrovici, predsjedniku privremenog organa Kosovske Mitrovice Aleksandru Spiriću, nagradu uručuje direktor ustanove Petar Trajković. Sportista obratit će se Goran Kovač, predsjednik Sportskog saveza Kosova i Metohije. Dobar svima, pripala mi je čast da u ime svoje i u ime nagrađenih sportista i ustanova ovog grada se obratim. Pre svega želim da se zahvalim privremenom organu i direktoru Petru Trajkoviću na ovako veličanstvenom događaju. Nema lepšeg priznanja, to svi kažu, nego priznanje kada dobijete u svom gradu od ljudi koji prepoznaju, s kojim živite i na to mesto gde existirate u svom gradu, malo sam se zgurnio. Ovo je prilika da se zahvalim i svim sportskim trenerima, tu pre svega mislim na nastavnike, profesore, direktore, bez čega sve ovo ne bi bilo moguće. Još jednom hvala svima i nek su zemlje nagrade. Šta za tebe predstavlja nagrada koju si danas dobila? Za mene ova nagrada predstavlja, pre svega sam ponosna što sam ja, pre svega sportistkinja grada. Zaslužila sam to i veoma sam se puno trudila i uspela sam da se izborim za sportistkinju grada kao i za prvak sveta.
toliko truda, toliko odricanja. Da li se na kraju isplatilo? Da, naravno, isplatilo se na kraju. Na kraju se sve isplati. Pa prije svega želio bih da se zahvalim ustanovi za sport, omladinu i specijalizovane usluge u moje ime i u ime našeg kluba, AS kluba Trepče, ovo što nam izlazi svih ovih godina u susret i omogućava i da nastupamo na takmičenjima i da predstavljamo kako naš grad, tako i našu zemlju u Srbiji i van nje. Naravno da će mi ovaj trofej predstavljati podstreh za nastavak karijere. Trudit ću se da iz dana u dan radim sve jače i više i nadam se da ću obećavam da ću osvojiti još puno medalja za svoj klub i za svoj grad i da ću predstavljati grad u najboljem mogućem smislu, tako da i da, drago mi je kada vidim da se sve veći broj dece bavi sportom, a bilo koji to sport bio, i svima bih poručao da veruju u sebe, da ne postavljaju sebi granice, zato što su obično granice kao i strahovi samo stvar naše iluzije i mašte. Hvala. Mi smo već prošle godine proslavili 90 godina postojanja fudbalskog kluba Rudar iz Kosovske Mitrovice. Time smo dobili ovu nagradu za dugogodišnji doprinos sporta Kosovske Mitrovice, prvenstveno fudbala. Značno mnogo, znači prvenstveno za ovu decu, za ovaj grad. Nadam se da će dati postrek još više ljudi da učestvuju u sportu, u fudbalu, da što više dece dođe da trenira. Nadam se da će i dalje naš primjeni organ da pomaže, pošto je do sada pomagao, i nadamo se i dalje uspisima koji ćemo donositi u ovom gradu.